U cilju postizanja boljih rezultata, Trial korporacija u ovoj godini izdvojila je 1 000 000 evra za pomoć kruševačkim klubovima. Ova korporacija, pored finansijskih, uključena je u rešavanje ostalih problema sa kojima se klubovi iz Kruševca suočavaju, od logističkih u najširem značenju preko kadrovskih do rešavanja problema oko iznalaženja adekvatnih prostora za rad i treninge. Trial korporacija ove godine akcenat je stavila na sport, gde smo hteli da finansijskom, ali i drugim vidovima pomoći konkretno pomognemo uspon našeg sporta, time i društva, da damo impuls sportistima da daju više od sebe, ali i ostalim akterima privrednog i društvenog života Kruševca, da se uključe u podršku koja će unaprediti određeni klub, time i grad, državu, na kraju i samog sebe. Istakao je u uvodnom obraćanju Miloš Nenezić, generalni direktor Trial korporacije. Ove godine, podsjetio je Nenezić, 20 sportskih klubova je dobilo direktnu pomoć Trial korporacije. Rezultati su već vidljivi. Ono što je najvidljivije je da je fudbalski klub Napredak igrao play-off u Superligi u protekloj sezoni. Sa nama danas aktualni trener i legenda jugoslovenskog fudbala Goran Stevanović, koji mora da ima znatno bolje rezultate u narednih 6 kola. Rukometašice su nam opstale u najkvalitetnijem rangu takmičenja u Srbiji. Fudbalski klub Trial se vratio u prvu ligu Srbije, a ženski fudbal po prvi put se uključio u elitno društvo. Nije taj impuls koji smo dali dao impresivnog rezultata u iniciranju privrednika, nažalost. Teško se odvajaju privrednici od novca, posebno kruševački, ali nije da je bio bez odaziva. Ovde imamo svetli primjera i više pojedinaca i firmi. Podsećajući da ima pomaka i oko obezbeđivanja adekvatnog prostora za treninge koji bi trebalo da bude trajno rešenje izgradnjom nove hale. Nenezić je izneo primetbu na izdvajanje sredstava iz budžeta za sport koje su na istom nivou i nedovoljna za 66 klubova koliko ima Kruševac. Ono što nije dobro je da je budžet za sport grada ostao za sledeću godinu na ovogodišnjem nivou i on je, mogu slobodno da kažem, sramotno mali. 75 miliona dinara plus PDV za 66 klubova, to znači je nedovoljno da se plati plata jedne osobe u klubu, što znači bit će ponovo grcanja u sledećoj godini od strane svih klubova. Naročito je to bitno za klubove koje se plasiraju u viši rang takmičenja, jer onda treba i više novca, a samim tim plasmanom u viši rang ponovo afirmiše se ne samo taj klub, nego se afirmiše Kruševac. Naša deca ostaju u našem gradu ili kao renovirani sportisti prelaze u klubove koje su u višim rangovima, u bolje sredine. Od te naše dece, danas takođe ovde prisutne u znatnom broju, i dalje očekujemo da rade još bolje, posebno od ovih koji odu. Želimo im da budu još uspešniji, ali da ne zaborave odakle su došli. Nenezić je najavio i novi paket pomoći, ovaj put za umetnost, kroz projekat Trial Art, uz zapažanje da Kruševac ima mnogo dokazanih umetnika. Zahvalio se svima koji imaju dobru nameru da pomažu uspon Kruševca. Imamo puno darovite dece kojima treba posvetiti pažnju, puno naših dokazanih umetnika koji su spremni da se uključe u akciju Trial Art. Pa kao početak najavljamo likovnu koloniju na Jastrepcu na proleće, koju će naš renomirani slikar gospodin Rajković, uz želje da i dalje budete uspešni svi u svemu što se bavite, sportisti u sportu, privrednici u privredi, umetnici u umetnosti, sedma sila u dalje u uspešnom izvršavanju i naravno da i budemo uspešni i mi koji kreiramo i ovakve događaje i uspevamo da napravimo takve akcije i nek nam živi Kruševac, neka žive Srbija. Sponzorske ugovore u ime klubova potpisali su Vasilije Miletić, predsjednik stonoteniskog kluba Ping Pong, Dragan Đorđević, predsjednik tekvondo kluba Bagdala i Aleksandar Šaronjić, predsjednik vaterpolo kluba Rasina.